Imamo veliki broj preporuka, samo na materijalne uslove u policijskim stanicama gde se vrši policijsko zadržavanje ima negde oko 119 preporuka. Dakle, neuslovnost, neadekvatan prostor, čak je u nekim situacijama naloženo i da se te prostorije ne upotrebljavaju i ne koriste za policijsko zadržavanje. Jedan deo preporuka se odnosi na zdravstvenu zaštitu lica koja se nalaze u policijskom zadržavanju, zatim na ostvarivanje prava lica u odnosu koja su zadržana ostvarivanje prava od strane policije u smislu pozivanja branitelja, saopštavanja koja su mu prava, saopštanja razloga zbog kojih su zadržani i tome slično.